13. Bacao njega sa. Ovaj sa Lači Winner imala najbolje vreme automatski u finalu 13. A crveni je prvi. Gazno greš. Drugi ove sezone biće najbolja sezona. Ja, imaju isti muka. Ovo godišnjih strita. Ovo je čuje budu češ. Ako će ići protiv nje u finale, sada ćemo nakon sljedećeg fajta da je Nenad Žalac. Ja, stojim po teoriji. Teta 4 isti, gotovo ti lakši. Bojane! Je li crveni brži? U golu također Audiva mašina, zadnji pogona. Fajt za ulazak u finale, klase 13. Jebi ga to je druga stvar.